U idućoj sedmici u zgradi vlade biće organizovana prezentacija onoga što je do sada urađeno. Već danas možemo da kažemo da mi imamo bazu socijalne karte, što je najvažnije, a da sada radimo trijažu u samoj bazi. Neki okvir te baze je bio povezan i sa ekonomski, odnosno energetski siromašnim potrošačima. Vi znate da je Republika Srpska iskoristila tu obavezu koju smo dobili zato što je Evropska unija doznačila određena sredstva Bosni i Hercegovini za te korisnike i mi smo već na neki način imali trijažu u samom tom postupku, pa smo uzeli i one borce koji su bili slabijeg socijalnog statusa, socijalne korisnike, penzionere sa tri najnižeg stepena penzija i tako dalje i došli do neke cifre od 67.000 korisnika u Republici Srpskoj koji su dobili tu pomoć. Ali hoću da vam kažem i da razjasnimo jednu stvar. Ti 67.000 nisu svi i u stanju socijalne potrebe. Ne znači da penzioner koji ima i najnižu penziju u Republici Srpskoj da je u stanju socijalne potrebe. On tu penziju ima zato što nema dovoljan broj godina radnog staža i zato prima tu penziju, ali ne znači da nema neka druga primanja, da nema neku drugu vrstu pomoći, što znači sada na osnovu matičnog broja koji će biti pretraživač u samoj bazi, izvršit ćemo trijažu, čak naši ljudi će obići sve i lokalne zajednice, sve i centre socijalne zaštite i da na neki način vide šta to oni koriste u ovom momentu i na koji način. Do sada je detektovano 29 novčanih prava i 11 institucija koje na neki način učestvuju u tim pravima. Ali hoću da vam kažem da ima blizu 17 nenovčanih davanja koji isto tako značajno utiču na sam status određenog pojedinca. I zato sada idemo sljedeći korak, a to je trijaža u okviru same baze socijalne karte, što znači da grubu, evo da koristim termin, da grubi okvir baze socijalne karte imamo i na današnji dan.